Neka pojeju po meni.
Kao što se topi vosak pred lice Bognja.
да сведочи о светлости, да си верую кроз Него. Он не беше светлост, него да сведочи о светлости, беше светлост истинита, која обасјава сваког човека који долази на свет. У свету беше и свет кроз Njega постаде, и свет га не познал, својима дође и своји га не примише. А онима који га примише, даде власт да буду чеда Божија, онима који верују у име Његово, који се не родише од крви ни од желје телесне, ни од желје мужевљеве, него од Бога. И Логос постаде тело, и настани се међу нама, и виде смо славу Његову, славу као јединороднога од Отца, пун благодати истине. Јован сведочи о њему и виче, говорећи, ово је онај за кога реко, који за мном долази испред мене је, јер пре мене беше. И од пуноће његове ми сви примисмо, и благодат на благодат, јер се закон даде преко Мојсеја, а благодат и истина постаде кроз Исуса Христа. Gospodine, pomiluj, Gospodine, pomiluj, Gospodine, pomiluj, za braću našu sveštenike, džakone i
Господу се помолимо. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй, сачувай нас, Боже, благодатью Твоєю. Господи, помилуй. Премудро. Я в Тебе прежде всяко славе царство поклонение, отвечим им святым и духу всяко век и век и век. Amen. Опять и опять, миру Бога.
Господ Богу царству своме, слави да сада и увек, и у векове векова. Преосвеченого епископа нашег Давида, свещенички монашици, епископ и дяковски чин, Господи Господ Богу царству своме, сада и увек, и у векове векова. Свето обители и njenog старешинog jerodjakona Sergija i sve one koji služi i poslušuju u svetoj obitelji da spomene Gospod Bogu carstvu svome sada i uvek i uvijek vekova. Sve one koji boruju, putuju, stradaju, koji su kranskim potamnicama i traže milost Božju i bolesne sluge Tvoje, Stojana, Milana, Rusandu, Milevu i sve on da i pomene Gospod Bogu carstvu svome, sada i uvek ve vekova. Sve one koji su preminuli u carstvu svome, da spomene Gospod Bogu carstvu svome, sada i uvek ve vekova. Sve vas pravoslavne hrišćane da spomene Gospod Bogu carstvu svome, sve da minje i prisno i vo vijek i vijekov. Amen.
i koji se vas ne odnesa i sede s desne strane Oca, i koji će opet doći sa slavom za suđi živim i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji je Oca ispovi, koji se sa Ocem i Sinom zajedno pošto i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu sadu na apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za okrštenje grehova, čekam vas veselje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Yeah.
Svojom mojom Bogom, predstavljaju svoje tijelo, svoje tečasno, svoje tečasno, svoje tečasno,
živoga, koji je zločin i došao u svijetu večišnje spasiš, koji sam prvi ja. Još verujem da je ovo samo prečisto telo Tvoje, ovo sama časna krva Tvoja, stoga ti se molim, pomiluj i oprosti mi za grešenja moja, odlična i nehotična, učinjena reči i delom, svesno i nesvesno, i udovoljenje da se neosuđeno pričesti prečisti tajnama Tvojim od učenjih grehova i na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričestnika tajne večere Tvoje, jer neću kazati tajne neprijateljima Tvojim, niti ću ti dati celi kao Juda, već kao razvoj i ispovedan te pomeni me, Gospode, u carstvu Tvome. Neka mi pričešivanje svetim tajnama Tvojim, Gospode, ne bude na sudu i na osudu, već mi se neće duše i tela. Amen.
daje laskę całym i bezpatrzym. Thank you.
savršen svet, miran i bezgrešan sami sebe, i jedni druge i savršeno svoj Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodi! Blagodarimo te, Cijeku, i Hrvati, Bogu, duša naših, što si nas u današnjih dana za svoje otvrne veće, jer ti ti dajmo. Izgradi put naš, uvrdi sve nas i pravcu, kome sačuvaj život naš, učinosti i korake naše molitvama, njegi nas ravne pobrojiti tisti njegi manjski sveti tvoj, jer si ti osvećeni našim tebi slavu znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u veku veka vekova. Amin. Umiluj ciđima, pomeni Gospodi, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Gospode, ti blagosilješ kao neko je te blagosilio svetiš, one koji su tebi daju spasi, narod svoj blagoslovi naselje svoje, čuje tu noću crkve svoje sveti, one koji gude kroz otku doma Tvoga, i po svoj božanskom svijetu je nastavi nas koji su tebe nadamo, naravim mi svetu, kom je crkna tvojim sveštnicima i svemu narodu, kom je svaki dobri dar i svaki savršen pokor, razvrsijaj za tebe, Otca svetosti, i tebi slavu i blagodarini i poklonjenju znosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek ve vekova. Amin. Hristos, uskrese, divne žri, sveti usne, po Vaskrsu 2017. godine, Irinej, po milosti Božjoj,
pravoslavni arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački, patrijarh srpski sa svima kirejima Srpske pravoslavne crkve, sveštenstvu, monaštvu, svim sinovima i ćerima naše Svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga, uz radosni vaskršnji pozdrav Hristos Vaskrse. Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrću smrt, da poraziši i onima koji su u grobima život od darovaši. Draga braćo i sestre i draga deco, Vaskrs je najveći hrišćanski praznik, praznik vere, života i svakog bogoslova, blagoslova Božje. Sva naša vera o Vaskrsu i Vaskrsu veri. Od tuda sveti apostol Pavle, učitelj naroda koga slobodno možemo nazvati najvećim propovednikom Vaskrsenja. Hristolog i našeg jasno kaže, ako Hristos ne ostade u zarod vera naša, a odmah potom dodaje, ali je Hristos ustao iz mrtvih, te opostade prvenac oni koji su umrli. Vera Vaskrsenje, Hristovo suština je apostolske propovedi i učenja teme crkve, njenog bogosluženja i bogoslovlja. U Svetom pismu, kako starog, tako i novog zaveta, Vaskrsenje je centralna tema. O njemu se govori dva međusobno povezana smisla, kao se opšte Vaskrsenju mrtvih, na kraju ljudske istorije, o i Vaskrsenju Hristovom predskazanom od starozavodnih proroka, potvrđenom kroz propovad svetih apostola. Stari zavet na mnogo mesta svojim jezikom i praslikama govori o Vaskrsenju, o njemu svedoči prorok David, svojim psalmima, stradam i on vapije Bogu verom u Vaskrsenje, znam da je živ moj iskupitelj, jer ću opet u ovom telu vidjeti Boga. Prorok Jona je kao obraz tridnevnog Vaskrsenja Hristovog, najpoznatija vizija Vaskrsenja mrtvih u Starom zavetu data je u knjizi proroka Jezekilja. On na nadahnutom duhu Božim vidi kako oživljavaju suhe kosti, kako se svaka oblači u svoje ljudsko telo. To viđenje je ispunjavalo srca svih verujućih Judeja Starog zaveta. Bilo je i odvojilo od vere u dolazak Mesije i njegovo Vaskrsenje. Novi zavet je sa druge strane sam u tajni Krsta i Vaskrsenja Hristov. To nam potvrđuju sveti evanđelisti potresnim opisom posredstvih događaja iz Hristovog života koji su se bili u Jerusalimu. Njegovo izvođenje na sud pred Pilata, njegovog raspeća, njegove smrti na krstu, ali i njegova slavna Vaskrsenja. Prve su mu dostojile se da postanu svedoci Vaskrsenja Hristova, bile su žene mironosice, a potom sveti apostol i punoća rane crkve. Njima se pridružuju ravno hrišćanski mučenici, svipotonji mučenici, novomučenici, istinski svedoci Vaskrsenja Hristova. I oci crkve koji nam kroz svete i sabore, kroz Nikeo Carigradski sivor vere, kroz svoje dogmatsko učenje ostaviše veru u Vaskrsenje. Crkva je svedok da je Hristos sa nama u vekove. Ona to posebno svedoči svetom liturgijom kada se vrši u spomen smrti Vaskrsenja Hristova. U svetoj liturgiji nam se kroz sveto prišeće daruje Vaskrsli Hristos, zato budimo deca Vaskrsenja. Živimo Vaskrsenjem Hristovim i ne dozvolimo da nas, po rečima svetog apostola Pavla, išta odvoji od ljubavi njegove. Veliki ruski starac sveti Serafim Sarovski tokom čitave godine je sve hodočasnike u svom manastiru pozdravio rečima: Hristos Vaskrse, radosti moja. Da bismo to duhovno stanje postigli po rečima svetog vladike Nikolaja, moramo svojim životom celivati rasveće Hristovo, ne radi običaja, već kao svoje sopstveno i rane njegove kao svoje rane. Sa dugom i bolom u srcu moramo reći da na današnji svet ne ide pute Vaskrsenja, već više pute smrti i beznađa. Kada to kažemo, imamo na umu podatak da u Srbiji svake godine umire po jedan veliki grad. Zbog smrtnosti mnogo veće nego što je rađenje. Taj podatak je razlog da zaplači ridanje, ali i alarm za uzbunu. Mora se nešto učiniti da se taj put smrti zaustavi. Rahilja oplakuje decu svoju i neće se utešiti jer ih nema. Čedomorstvo je svaka zbugde, pa i u našem narodu smrtni greh koji vapije nebu.
prestanimo ubijati svoju sopstvenu decu u utrobi. I ona imaju pravo na život i na vaskrsenje. Pitamo se gdje su vajni borci za ljudska prava, da zaštite najstarije, a to su još rađena deca u utrobi svojih majki. Iziđimo, braćo, sestre, iz sve zemlje greha i smrti, kao starozavetni Izraeli iz Egipta. I Bog će nas blagosloviti svakim blagoslovom duhovnim, da bismo bili narod Boga živoga. Neka radosni plač novorođene dece nadjača bez pomoći krike i smrti. Neka Srbija i sav svet ponovo postane velika kolevka. Vratimo se veri u život, vratimo se vaskrsenju. Draga braćo i sestri, Sveta pravoslavna crkva je naša duhovna majka. Ona brine o svojoj deci bez obzira na to gdje ona živi i raspinje se sa svojim sinovima i ćerima, da bi svi zajedno dostigli vaskrsenje. Radujemo se i radostima i tugujemo sa onima koji tuguju, noseći bremena jednim drugima, jer ćemo tako ispuniti zakon Hristov. Sveti se starac Sofronije Saharov kaže da je držanje zapovesti Božije razapinje u nama starog čoveka i vaskrsava novoga sazdanog koliku Boga Boga i Spasitelja našega. Sveti Vasilije Veliki također u istom duhu govori o preobražavajućem značaju posta, kaže da anđeli Boži zapisuju imena one koji drže celo veliki post, gdje se oni tim postom odriču zemaljskog i prolaznog da bi zadobili večno i neprolazno, a to je vaskrsenje. Držeći zapovesti Bože, mi izražavamo, potvrđujemo svoju ljubav prema Hristu, ali i prema svojim bližnjima. Današnji svet je u veliko prihvatio drugu filosofiju širokog puta koji vodi u propast. Hrišćanske vrline pokušavaju se zameniti prividnim humanizmom i lažnom duhovnošću Dalekog Istoka. Sve lažne religije i paralelne filozofije i lažne filozofije, ideologije i moderne metodologije i same robuju smrti i ljudska bića osuđuju na smrt koliko veru da čovjek biće za smrt, a ne biće za život večni, pogotovo pak ukoliko potiču ljude da ubistva i samoubistva. Trenutna o ratu i krvoprolivnim obračunavama ili produžena razduzdanim življenjem u svakom poruku, osobito robovanjem drugim. Živimo u vremenu kada se zlo pokušava proglasiti dobrom i dobro zlom greha koji po rečima Svetog starca Pajsija, Svetogorca, ničim modernim i prihvatljivim. Omladini se umjesto primjera vrline i čestitosti bude idoli i antiheroji, neposlušnost roditeljima i odbacivanje svakog autoriteta. Velika je odgovornost crkve, ali i svih prosvetnih institucija ove zemlje, jer treba pomoći omladini da pronađe put autentičnih života i vaskrsenja. Učavamo djecu da budu slična evanđelskom mladiću koji je pitao Gospoda kada radim da bi zadobio život večni, a taj mladić je od Krista dobio odgovor. Drži zapovesti, eto puta spasenja, eto vaskrsenja. Očinski pozivamo sve one koji su se iz nekog razloga odvojili od jedne svete saborne i apostolske crkve, da se vrate u njeno krivo, okrilje. Strašan je grek raskola i jeresti. Po svetim ocima ni mučenička krv ne može oprati. Oprostimo jednim drugima radi vaskrsenja i ponovno postavimo braću u svetoj crkvi jedine nađe spasenja. Vaskrsnim pozdravom pozdravimo svu našu duhovnu decu, Gotačinu i Rasejanu i molimo se da vaskrsni Gospod svima daruje radost vaskrsenja. Posebno pozdravljamo naš narod na raspetom Kosovu i Metohiji. Ne odvojujemo delu Srbije, čije svetinje su čuvari ne samo srpskog pravoslavlja, nego i hrišćanstva u Evropi. Kosovo je bilo i ostaće naše, jer Bog nije u sili, nego u pravdi i moćni da nam vrati ono što nam se na silu pokušava oduzeti. Neka sa ovim praznikom vaskrsenja vaskrsne i Srbija i nastavi srpski rod, kako su govorili naši narodni pesnici.
Daj Bože da ljudi koji vode čuvaju državu budu da dahnuti duhom vaskrsenja, duhom vere i pobedu dobra na zlom. Neka vaskrsni Gospod, pobeditelj smrti i životodavac, daruje svako dobro svome narodu, što će reći svemu rodu hrišćanskom i pravoslavnom i svim ljudima dobre volje, da bi svi zajedno predokusili radost u budućeg veka, radost vaskrsenja i vetru života. Hristos, vaskrse! Vaše molitvenice pred raspetim i vaskrsim Gospodom, arhijepiskop Bečki, mitropolit Beogradsko-Karlovački i patrijarh srpski Irinej i kruševački episkop, radujem sa svim arhijerejima. Hristos, vaskrse! Braći i sestri, samo da se podsjetimo, Gospod prvi svoju propovijed je počeo rečima: pokajte se, se pripremimo carstvo nebesko. Sveti Ivan Krstitelj isto tako počeo tim rečima. Zato vas molim, najlazim na ljude starije, pitam ga kad si se počestio, a ovu svežu ravenina kaže možda kad sam bio mali baba me rodila. A za ispovijesti da ne pitam, da ti mi se. Zato vas molim, braći i sestri, nemojte nikoga da osuđeni, jedan drugom i kasnije u svojom imenu, svojim životom. Gospod je kazao vam na djeću, treba oprostiti bratu 7 puta 70 na dan. Zato, ako padnemo, ustanemo, idemo dalje. Ako padnemo, ustanemo, idemo dalje. Ako sam povešio, obrežio, ispovedim se, pokajem se, a Gospod je sveznajući, on zna naše djelo, on zna našu životu knjigu, još se mi nismo rodili. Zato vas molim, čim vas pozivim uvijek. Jedan moj kolega, par čisto sveštaj, kaže, ranije su bile mantije, kaže, uske rukave, ali široka ljubav. A sad tu kaže, široke rukave, a uska ljubav. Nemamo ljubavi, braći i sestre, između nas, ni u porodici nemamo. Zato vas molim, zovete svetom, čim vas pozivim ljubavi, da ja drugome tražim. Da ja drugome ne osuđujemo, razumete. Sveti Antonije Veliki kaže, ako ne bi osuđivo, time zaradio carstvo nebesko. Da ste živi, zdravi, sretni, kako stojimo. Hvala Bogu, ono što smo propustili, da više ne propuštimo, da se molimo Bogu, da se kajemo, da drugom ne praštamo, razumijete sve to. Smrt dolazi iznenada kao lopo, razumijete. Zato imamo onu priču o pet mudri, pet ljudi djevojaka, razumijete. Kada su one mudre palma hranila, one ljude, nisu imale ulje, otišli da su one kupile, vratili se, ženik je ušao, vrata su zatvorena, nije više što znao. Zatim, kada dođe Gospod u slavi svojoj sa svim svetima da sudi, nema više molbe, nema više kajanja, nema ništa, sve, onda dobijamo po zaslugi, po pravi. Ne, nije to Gospod tako hteo, nego smo mi tako to zaradili. Zato da smo ušemo decu, raspitavajmo decu, povodimo decu, curimo, razumijeti sve. Ja znam da je roditeljima teško da nas da vaspitavaju djecu, imam i ja učići male, vidim šta je kako. Ali mogu da vam kažem da je djeci mnogo teško. Djeca se nalaze iz vatre, ne zna se odakle je spobodno i zavisno vatre, ali imate je sve. Drugi drugarici, telefoni, zato ja znam tamo i drugi te tehnike, razumijem sve to. Zato vas molim, trudimo se da svoju djecu dovodim u crkvu, da mi se prvo Bogu molimo, kada rušimo da se prekrstimo, kada pođemo na slavnje da se prekrstimo na ljudi sveta, da nikoga ne ogovara, da ste mi živi, zdravi, sretni, da mi znajni Hristos, vas mi se.